Protekle sedmice Crnu Goru su posjetili predstavnici nevladine organizacije Reformatorske omladine iz Azerbejdžana, Farid Shahbazli i generalni sekretar Hadžibej Hajderli, koji su ujedno vlasnici i urednici poznatih portala u Azerbejdžanu. Prisustvo predstavnika pomenute nevladine organizacije iskoristili smo da porazgovaramo sa generalnim sekretarom Hadžibejem Hajderlijem, koji je na početku našeg razgovora istakao da sa sobom nosi predivne utiske koje je stekao u našoj zemlji, iako je prvi put kod nas. Tokom našeg boravka prošetali smo glavnim gradom. Obišli smo vašu prijestolnicu turizma Budvu, koju mnogi, kako sam čuo, nazivaju evropski Miami. Ono što mogu potvrditi jeste da Crna Gora ima veliki potencijal kada je u pitanju turizam i čini mi zadovoljstvo što Crna Gora i zemlje iz koje dolazim imaju odličnu saradnju. Azerbejdžanci Crnu Goru svrstavaju u red najpopularnijih turističkih destinacija. Na pitanje koje su to zajedničke vrijednosti koje dijele Crna Gora i Azerbejdžan, Hajderli je kazao: to je prije svega gostoprimstvo, multikulturalnost, a imamo i sličnosti u našem svakodnevnom životu. Moram reći da su nam kuhinje jako slične. S druge strane, jako mi je drago što primjećujem da crnogorski narod Azerbejdžan doživljava kao prijateljsku zemlju i samim tim stvara se prostor da se naši odnosi još bolje razvijaju u svim oblastima. Vjerujem da ćemo sve ovo potvrditi u narednim danima kada ćemo zajednički realizovati neke projekte. Kao generalni sekretar nevladine organizacije Reformatorska omladina Azerbejdžana, Hajderli je kazao da su protekli dani bili kratak period za bližim upoznavanjem sa radom crnogorskog nevladinog sektora, ali za period koji je pred nama razmišljaće da naprave saradnju sa nekom od naših nevladinih organizacija. Posebno onima u kojima je uključen veliki broj mladih ljudi, jer kao što je i sam kazao, mladi su lokomotiva svakog društva. Hadžibej Hajderli, pored toga što obavlja funkciju generalnog sekretara, on je vlasnik i urednik jednog od najpoznatijih azerbejdžanskih portala. Naš portal askhaber.com postoji od 2010. Inače, haber na crnogorskom jeziku ima značenje glas. Ovaj portal je jedan od najpoznatijih kod nas, najviše smo aktivni putem društvenih medija. Brojimo preko milion pratilaca koji svakodnevno prate sve ono što mi radimo. Što se tiče saradnje sa nekom od crnogorskih medijskih kuća, reći ću vam da je sve moguće i ovim putem ću najaviti jednu medijsku konferenciju koju ćemo realizovati u saradnji sa našim crnogorskim partnerima. Hajderli je u toku našeg razgovora pohvalio sve ono što Kulturno-ekonomski centar Azerbejdžana u Crnoj Gori na čelu sa direktorom Sejranom Mirzazadom radi, istakao očekivanje da će i dalje nastaviti da kroz razne projekte i manifestacije poput obilježavanja Novruz praznika, zatim organizovanja koncerta azerbejdžanske muzike, na što bolji način prikazati kulturnu baštinu Azerbejdžana. Čak se šukure darim.